Fakulteti su dobili instrukcije da se zbog novonastale situacije organizuju na način da našim studentima olakšuju omogućavanje nastavnog procesa. Ponuđene su tri mogućnosti, tri opcije, i to postavljanje materijala na portalu Univerziteta Crne Gore, prezentacija na Moodle platformi, kao i korišćenje Zoom aplikacije za izvođenje online nastave u realnom vremenu. Uz predložene modele, uzimajući u obzir specifičnosti svake organizacione jedinice na Univerzitetu Crne Gore, kolege ulažu zaista veliki napor da u direktnoj komunikaciji sa studentima olakšaju usvajanje nastavnog materijala. Tamo, recimo, gdje su specifičnosti nastavnog procesa takve da praktična nastava zahtijeva kontinuirano izvođenje praktične nastave, dostavljaju se materijali u vidu videozapisa, upućuju se studenti na određene sajtove. Prodekani za nastavu dostavljaju izvještaje o realizovanim aktivnostima, izvještavaju nas o eventualnim teškoćama sa kojima se susreću, razmatramo i njihove sugestije kako bi poboljšali kvalitet nastavnog procesa. Vjerujem da ćemo zajedničkim naporima prevazići novonastalu situaciju i da ćemo negativne posljedice na obrazovni sistem Univerziteta Crne Gore svesti na minimum.